Pored izložbe automobila nacionalne klase u Velikom parku, učesnici 9. Fiće Festa provozit će svoje četvorotočkaše kroz šumarice pored jezera. Okupit će se stotinak vozila, a defileom će još jednom podsjetiti na omiljeno vozilo svih generacija. Proizvodnja najpopularnijeg vozila bivše Jugoslavije Zastave 750 počela je 1955. a okončena 1985. godine. Za tri decenije koliko je trajala proizvodnja, sa montažnih linija Kragujevačke zastave sišlo je 923.487 fića, a mnogi od njih i danas krstare drumovima nekadašnjih jugoslovenskih republika. Zato se očekuje dolaze gostiju iz bivše države. Cilj je da što duže traje, da ova manifestacija svake godine bude veća. Cilj nam je da ovakvi automobili kakvi jesu ostanu, a u nekom svom aranžmanu svaki vozač da napravi još bolje, još lepše. Tako da u našem udruženju ima i kabriolete, i sportskih automobila, i raznih varijanti, tako da se mi sa ponosom šetamo kroz naš grad, a i širom Srbije. Udruženje ljubitelja Fića želi da ovom manifestacijom sačuva od zaborava ne samo Fiće, već i sva vozila koje je Zastava proizvela, a starija su od 35 godina. Naredne 2015. biće obeležena 60. jubilarna godina, od kada je počela proizvodnja Fića, pa je u planu da se podigne i spomen obeleže ovom najpopularnijem vozilu bivše Jugoslavije.